Nakon današnje sednice štaba za vanredne situacije opštine Stara Pazova saopšteno je da je na teritoriji Staropazovačke opštine od strane javnokomunalnog preduzeća vodovodi i kanalizacija u svim objektima Pošte Srbije izvršena spoljna dezinfekcija. Dezinfekcija uključuje prilaze i ulaze u objektima pošte. Unutrašnja dezinfekcija urađena je na objektima u Staroj Pazovi, Novim Banovcima, Starim Banovcima, u naselju Banovci, Dunav, Belegišu i Surduku i podrazumeva površine i prostorije u kojima se kreću stranke. Dezinfekcija se vrši 0,1% natrijum hipohlorita.